Dobro večer, u Dnevniku donosimo. Zbog krize u SDA, ostaje li Bosna i Hercegovina bez parlamentarne većine? Dom naroda vratio budžet Federacije Bosne i Hercegovine za 2017. godinu u nacrt, nije za hitnu proceduru. Denis Zvizdić, predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine u Briselu, počela nova faza trgovinske saradnje Evropske unije i Bosne i Hercegovine. Konačno počelo izmještanje stanovništva iz pobunjeničkih dijelova Alepa. Grupa parlamentaraca iz SDA u zastupničkom domu državnog parlamenta napustili su sjednicu kolegija stranke i najavili da neće nadalje učestvovati u radu kluba SDA. Ovim je prepolovljen klub SDA u parlamentu BiH i tako je upitna parlamentarna većina na državnom nivou. Unutar SDA ne smiruju se strasti. Četiri zastupnika ove stranke u zastupničkom domu napustili su sjednicu kluba stranke. Senad Šepić, Salko Sokolović, Šemsudin Mehmedović i Sadik Ahmetović najavili su kako dalje neće biti dio tog kluba. Da su odnosi napeti unutar stranke poznato je još od zadnjeg kongresa, održanog u maju prošle godine. Međutim, novonastala situacija u kojoj ova četvorka nije bila pozvana na sjednicu glavnog odbora stranke dovela je do kulminacije. Poručuju da su nezadovoljni radom stranke i ponašanjem samog vrha stranke. Suština je jednostavno da mi smatramo da je neophodno da se u Bosni i Hercegovini desi novi drugačiji politički pristup, da se desi nova politika. Da politička stranka kojoj ja pripadam, koja sad u ovom momentu je najodgovornija politička stranka u Bosni i Hercegovini, promijeni svoje prioritete. Za Senada Šepića prvi čovjek SDA Bakir Izetbegović u ranijim medijskim istupima je rekao da on pravi problem u stranci iz ličnih razloga. Naime, on je želio biti ministar na državnom nivou, čak je znao i koje ministarstvo želi, ali stranka mu to nije omogućila. Izetbegović je tvrdio i da ovaj mladi čovjek puno stekao u Sarajevu zahvaljujući isključivo SDA. Potpredsjednik SDA Safet Softić cijeni da ovakav potez nije ništa novo, te da novonastalu situaciju pokušavaju riješiti unutar stranke. Upravo zbog toga unutar stranke je formirana radna grupa koja će razgovarati sa ovim zastupnicima. Na četvorica ćemo vrlo brzo zakazati sastanak sa ovom četvoricom poslanika. Pokušat ćemo naći rješenje koje će na neki način sačuvati ovaj ukupan broj poslanika u predstavničkom domu. Ukoliko bi ovi poslanici istupili iz stranke ili formirali novi klub, to bi izazvalo i turbulencije unutar vladajuće koalicije. Zabrinut je i njihov koalicioni partner. Ja pozivam te ljude da se unormale, da vratimo bošnjačku politiku tamo gdje ona prirodno pripada, da to bude politika kompromisa unutar bošnjačkog jedinstva, međunacionalnog jedinstva i regionalnoj harmonizaciji i stabilizaciji. Nakon lokalnih izbora jasno je da nije napravljena velika bošnjačka koalicija koju su najavljivala dva lidera u Bošnjaka, Bakir Izetbegović i Fahrudin Radončić. Jedino što nije jasno je da li naša država ima parlamentarnu većinu na državnom nivou. Budžet BH institucija i međunarodnih obaveza za narednu godinu dobio je zeleno svjetlo i u Domu naroda Bosne i Hercegovine. Dan nakon prihvatanja u zastupničkom domu, delegati državnog parlamenta usvojili su ga u oba čitanja. Budžet BiH od 1.961.000.000 maraka usvojen je na redovnoj, a potom hitnoj sjednici i to sa identičnim amandmanima prihvaćenim na jučerašnjoj sjednici zastupničkog doma BiH. Od toga je za finansiranje BiH institucija predviđeno 950.000.000 maraka, što je po ranijoj odluci Fiskalnog vijeća BiH identično u odnosu na ovo i nekoliko prethodnih godina. U RS-u misle da je to dovoljno, a ima i onih koji zbog opredjeljenosti za evropski put misle da treba mijenjati princip da za Bosnu i Hercegovinu, za razliku od entiteta, godinama nema uvećanja sredstava od poreznih prihoda. Mene ovo podsjeća znači na situaciju dakle da smo nominalno za taj brod da plovi Evropu, a da se ponašamo gusarski prema njemu i da ga želimo na neki način potopiti. Nakad je 950 miliona bila malo jer je bila ugrožena država Bosne i Hercegovine, da tih 950 miliona sasvim dovoljno da funkcioniše, to govori samo našoj stvarnosti u Bosni i Hercegovini. Kritika je i zbog niskih plaća policajcima i vojnicima, što je razlog odlaska na slične, a bolje plaćene pozicije u entitetima. Ako je nekome cilj da oslabi državne policijske agencije i da demilitarizuje Bosnu i Hercegovinu, dobar način. Ima tu puno toga što je
opravdano i jasno, ali treba to urediti prvo kroz zakon o plaćama, onda inkorporirati kroz proračun. Ministar financija je uz zadovoljstvo usvajanjem budžeta prije početka godine u kojoj se troši kazao da će se neke stvari popraviti njihovim prijedlogom zakona o plaćama. Pripremljen je prije godinu dana, ali im je iz parlamentarne procedure vraćen na dodatnu doradu. Dom naroda federalnog parlamenta usvojio je nacrt budžeta federacije za iduću godinu. Predlog budžeta federalna vlada u parlamentarnu proceduru uputila je po hitnom postupku, ali to nije podržano. Budžet federacije za narednu godinu iznosit će 2 milijarde i 748 miliona maraka, što je za 6% više od ovogodišnjeg. Iz federalne vlade pojašnjavaju da je predloženi budžet odraz provedbe restriktivnih mjera koje su, utvrdi premijer, već dovele do smanjenja broja nezaposlenih, javne potrošnje i vanjskog duga. U ovom pravcu idemo i naredne godine. Zadužujemo se 762, vraćamo 1 289 milijardi. Znači i oni koji nisu baš išli na ekonomiju mogu zaključiti da naš, dakle, dug realno pada. No ubrzo je postalo jasno da postoji šum u komunikaciji između zakonodavne i izvršne vlasti. Iako je federalna vlada prijedlog budžeta u parlamentarnu proceduru uputila po hitnom postupku, gotovo jednoglasno on je vraćen u formu nacrta. Danas smo htjeli poslati vrlo jasnu poruku da nećemo više tolerirati ponašanje vlade koje nas dovede u poziciju da negdje pred kraj godine uvijek i redovito mi u nekoj žurbi usvajamo proračun. Brojne su kritike stigle iz delegatskih klupa. Najviše njih tiče se nepravilne raspodjele novca po kantonima, a nisu uzeti u obzir ni prethodni zaključci parlamentaraca u vezi sa sektorom zdravstva i poljoprivrede te zahtjevima boraca. U klubu Bošnjaka smatraju da je usvojeni nacrt dobra podloga za izmjene koje će uslijediti. Mali je ipak iznos za uvezivanje radnog staža, 26 miliona je predviđeno, znamo da otprilike nekih 400 miliona u tom dijelu treba. Naravno, kad sve sagledamo, opet u svakom dijelu smatram da je budžet dobar i dobra je osnova za izradu prijedloga budžeta. Iz opozicije poručuju da nema razlike u odnosu na ovogodišnji budžet. Kažu, federalna vlada nastavila je praksu stalnog zaduživanja, a dugove će kao i uvijek vraćati građani. Premijer i ova vlada su očigledno na neki način skup samostalnih strijelaca koji pokušava svako u svom resoru da nešto uradi, najvećim dijelom političkom spinu. Nikako nemamo onaj dio političke stabilnosti i implementacije tog strašnog mehanizma koordinacije. Na prethodno održanoj sjednici usvojen je nacrt zakona o šumama, pitanje koje je u nekoliko navrata posvađalo koalicione partnere. Nepostojanje zakonskog rješenja, poručili su parlamentarci, dovelo je ovu oblast do bezizlaznog stanja. U Briselu je danas počela nova faza trgovinske saradnje Evropske unije i Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, premijer Slovačke i komesar za evropsku susjedsku politiku i pregovore o proširenju potpisali su protokol sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između Evropske zajednice, zemalja članica i naše zemlje. Ovo je inače standardna praksa nakon svakog proširenja EU. Protokol koji je parafiran 18. jula u Sarajevu, u Briselu je danas zvanično i potpisan. Protokol predviđa tehničko prilagođavanje trgovinskih odredbi SSP-a kako bi se uzelo u obzir pristupanje Hrvatske Evropskoj uniji u julu 2013. i spriječilo narušavanje bilateralne trgovine. Nakon primjene protokola Evropska unija će automatski uvesti trgovinske povlastice za izvoz iz Bosne i Hercegovine na tržište Evropske unije. Posvećenost vlasti Bosne i Hercegovine da se ovaj proces dovede do uspješnog završetka, a to je bez sumnje jedan od faktora koji su omogućili da 2016. bude godina uspjeha za Bosnu i Hercegovinu na njenom putu ka Evropskoj uniji. Protokol će biti privremeno primijenjen od 1. februara 2017. dok se ne završi postupak ratifikacije u Evropskom parlamentu i Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, a istog dana Evropska unija će ponovo uspostaviti trgovinske olakšice za izvoz određenih poljoprivredni proizvode iz Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, uključujući voće i povrće. Najvažnija poruka je da je Bosna i Hercegovina posvećena evropskim integracijama i da ćemo mi na vrijeme i profesionalno ispunjavati obaveze na evropskom putu. Zajedno sa protokolom adaptacije SSP-a potpisana je odluka kojom se bilateralna pravila o porijeklu zamjenjuju sa onima iz regionalne konvencije o pan-euro-mediteranskim preferencijama,
što će otvoriti nove mogućnosti za trgovinu s drugim partnerima. Inače, predsjedavajući Vijeće ministara Bosne i Hercegovine sastao se u Briselu sa premijerom Hrvatske Andrejom Plenkovićem. Razgovarali su o unapređenju saradnje i održavanju sjednica dvije vlade. Usaglasili su se da bude održana krajem marta 2017. Predsjednica vlade RS-a Željka Cvijanović nakon sastanka sa šefom delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Larsom Gunarom Vigemarkom potvrdila je da je ovaj entitet spreman za popunjavanje upitnika Evropske komisije i da je do sada odgovorila na 2.500 pitanja. Vigemark je podsjetio da upitnik Evropske komisije sadrži više od 3.500 pitanja. Upitnik na stolu ispred premijerke Željke Cvijanović, koja poručuje da je Republika Srpska počela ispunjavanje upitnika Evropske komisije, tvrdi nema zabrinutosti zbog velikog broja pitanja. Imamo već negdje oko 2.500 popunjenih, dakle, pitanja, već odgovorenih, i da preostaje onaj dio koji je nešto specifični. Ali jesmo zabrinuti nekim drugim stvarima, s obzirom da ne postoji saglasnost oko nekoliko ključnih stvari u okviru Bosne i Hercegovine, i oni će se reflektovati na određen način kroz te odgovore. Premijerka je dodala i da će prvi test za mehanizam koordinacije biti upitnik, dok je Vigemark, kaže, saglasan i da mehanizam koordinacije u Bosni i Hercegovini bude korišten u odgovorima na pitanja koja zahtijevaju angažman više aktera i institucija. Ujedno je poručio da međunarodna zajednica ne treba biti faktor koji će rješavati sva pitanja u Bosni i Hercegovini. Ovo su pitanja koja pripadaju svim građanima Bosne i Hercegovine i trebaju se rješavati na svim nadležnim razinama vlasti od strane izabranih dužnosnika. Inače, Vigemark je izjavio da na osnovu javnih i obavještajnih saznanja tvrdi, kako je kazao, da prijetnje terorizmom iz Bosne i Hercegovine nisu ništa ozbiljnije nego iz neke druge zemlje. Ako govorimo o broju boraca na stranim ratištima, imate mnogo više boraca na stranim ratištima iz mog rodnog grada u Švedskoj nego što ih ima koji dolaze sa područja cijele Bosne i Hercegovine. Također, Cvijanović je ponovila kako treba postojati jedinstven front borbe protiv terorizma. Nakon 4 godine u Haškom tribunalu završeno je suđenje Ratku Mladiću. Optužba i odbrana iznijeli su završne riječi. Tužilaštvo je zatražilo da Mladić bude osuđen na doživotnu robiju, dok odbrana zahtjeva da bude oslobođen po svim tačkama optužnice, među kojima su i genocid u Srebrenici i još nekoliko općina, te teror nad građanima Sarajeva. Očekuje se da će tročlanom sudskom vijeću biti potrebno skoro godinu za donošenje presude. Tužilaštvo je pokušalo dokazati da je u slučaju Mladić postojao udruženi zločinački poduhvat, teroriziranje Sarajeva i drugih gradova u Bosni i Hercegovini, te namjera počinjenja genocida. Odbacuju tvrdnje odbrane da je armija BiH bila tjerana da granatira i snajperski djeluje na građane Sarajeva. To su radile snage Sarajevsko-Romanijskog korpusa, tvrdi tužilaštvo. Snajpersko djelovanje civila bilo je dio svakodnevnice. Svjedoci tužilaštva tvrde da su srpski snajperisti terorizirali Sarajlije i uvijek bi se okomili na najmlađu osobu. Sarajevo nije bio nebranjeni grad. Bilo je više vojnih ciljeva koji su bili u gradu. Odbrana potkrepljuje to činjenicom da ni Sarajevo, ni Srebrenica, ni drugi gradovi nisu bili demilitarizirane zone, da je u njima bila armija Bosne i Hercegovine i paravojne muslimanske snage i da su bili legitimni vojni ciljevi, nabrajajući vojne lokacije na području Sarajeva. Tužilaštvo poručuje. Ta apokaliptična slika u Bosni i Hercegovini ne može da izoluje generala Mladića od odgovornosti za krivična djela. Sama činjenica što je u Sarajevu bilo civila ne znači da nije bio legitimni vojni cilj u kojem su se Srbi branili od napada iz samoga grada. Srbi su dobili vojnu opremu od JNA. Mladić nije bio supermen, bio je na određenoj misiji i imao je vojnu snagu da prođe kroz Bosnu kao nožem kroz puter. Mladić i Karadžić su se često svađali, strategija je odbrane, pa kako je onda moguće da su radili za isti cilj? Karadžić je u nekoliko navrata pokušavao smijeniti Mladića, pa dokazi tužiteljstva ne potkrepljuju činjenicu da su oni bili ključni partneri. Tužilaštvo je pokušalo dokazati genocidnu namjeru Mladića u Srebrenici. Na sastanku Mladića i Krstića u hotelu Fontana Mladić je, tvrdi tužilaštvo, donio odluku da se odvoje muškarci i sposobni za vojsku. Sve je prethodilo genocidu. Tiger je odgovorio odbraniku, a tvrdi da ne postoji dokument o naređenju pogubljenja Srebreničana, da ne bi očekivali da glavni štab Vojske Republike Srpske bude toliko drzak da to i napiše. Tužilaštvo tvrdi da su srpske snage terorizirale muslimane Foče, žene silovali, rušile vjerske objekte, što je zapravo kvalifikacija udruženog zločinačkog poduhvata. Odbrana je tvrdila da su u džamije porušene u Foči bile vojni ciljevi iz kojih se pucalo na srpske položaje i u kojima se skladištilo naoružanje i municija. Planirano je da presuda bude izrečena iduće godine, a tačan termin biće naknadno određen.
Vojni penzioneri HVO-a i Armije Republike Bosne i Hercegovine postigli su dogovor sa vladom federacije da isplatni koeficijent penzija za ovu populaciju bude povećan na 1,48, a trenutno iznosi 1. Ovaj koeficijent se trebao početi primjenjivati od 1. januara ili najkasnije za 2 mjeseca. Vojni penzioneri su najavili proteste za 20. i 21. decembar pred federalnim parlamentom. Tražimo od vlade BiH da nas vrate u prava koje smo imali prije stupanja na snagu zakona o prijevremenom povoljnijem penzionisanju. Tražimo od vlade federacije da se odmah utvrđeni prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o prijevremenom povoljnijem penzionisanju branilaca odbrambeno oslobodilačkog rata, a koji je jednoglasno utvrdila vlada interresorne radne grupe, uputi u parlamentarnu proceduru. A zahtjevi su usvojeni nakon 10 pregovaranja od novembra prošle godine. Dogovor sa federalnom vladom mora potvrditi parlament Federacije BiH i to po hitnom postupku. Nadam se da će parlament po dosadašnjim obećanjima i tako dalje bez problema prihvatiti ovaj koeficijent. Borcima je, kažu, zaista došlo 5 do 12. Simboličnim protestom danas su ponovo tražili svoja prava, a proteste pred federalnim parlamentom najavili su i za naredni utorak i srijedu. Sa nadom da će vlasti usvojiti prijedlog onako kako je dogovoreno. Podsjećamo, zakon o povoljnijem penzionisanju donesen je 2013. godine, kojim su njihove penzije ostvarene u periodu 1997. do 2010. godine smanjene za 20 do 70%. Mene je sramota da kažem svojoj poruci da sam se borio, da sam dobio penziju i poslije 4 godine kažem više nije to tvoja penzija, sad je tvoje pola penzije. Vojni penzioneri žele da im budu vraćena ranije stečena prava koja su im oduzeta i umanjena zakonom iz 2013. godine. Protesti će se nastaviti ukoliko parlament ne ozakoni obećanja vlade. Pojedini sindikati u Republici Srpskoj najavili su mirne proteste zbog odluke vlade RS-a da se od 2017. godine smanji stopa minulog rada budžetskim korisnicima. Sindikat MUP-a ne prihvata smanjenje stope minulog rada sa 0,5 na 0,3%. To je, kažu, direktno smanjenje plata koje od 1. januara očekuje i pripadnike MUP-a. Zbog toga protesti 22. decembra. Zbog činjenice da je ovo plata koja je na snazi punih 10 godina, zbog činjenice da je ta plata realno obezvređena za bar 30% i zbog činjenice da je princip kojim se ide ka smanjenju plata naših ljudi neprihvatljiv. Kada je reč o predlozima predsjednice vlade Republike Srpske Željke Cvijanović da se minuli rad za radnike preko 25 godina radnog staža obračunava sa 0,4%, a onih do 25 godina staža sa 0,3%, Jondićeva je ponovila da je smanjenje plata neprihvatljivo, ma koliko ono iznosilo. Zbog iste stvari proteste su za isti dan najavili i u Sindikatu uprave Republike Srpske. Sindikat uprave Republike Srpske ne prihvata smanjenje plata državnim službenicima i nameštenicima, zaposlenim organima uprave kao i javnim službama Republike Srpske. Protesti u pokretu bit će održani na dan održavanja posebne sjednice Narodne skupštine RS-a, na kojoj će biti raspravljano o programu ekonomskih reformi za period 2017-2019. godina i budžeta za 2017. godinu. Ministar za izbjeglice i raseljena lica Republike Srpske Davor Čordaš i načelnik Srebrenice Mladen Grujičić potpisali su danas u Banjoj Luci ugovor o realizaciji projekta obnove kuća i ekonomske održivosti za povratnike u Srebrenicu u vrijednosti od 1 milijun eura. Donacija Srebrenici je iz Saudijske Arabije. Često puta se događalo da pričamo o velikim donacijama, a da na kraju nema puno priče gdje je šta otišlo. Znači, ovo je sada način i u skladu sa zakonom kako moramo iskoordinirati svi, a ono što je za nas najvažnije da cijeli projekat se upravo implementira na terenu i da to implementira općina Srebrenica. Ali uslovi će biti tako koncipirani da oni ljudi koji su zaista došli u Srebrenicu da žive, oni će i kojima je zaista potreban dom, kojima je zaista potrebna sanacija, oni će dobiti, imati prednost u dobijanju te donacije. U toku je evakuacija ranjenika i pobunjenika sa porodicama iz istočnog dijela sirijskog grada Alepa. Očekuje se da će to područje napustiti više od 50.000 osoba nakon 4 mjeseca opsade i intenzivnog bombardiranja snaga sirijskog režima i ruske vojske. Iako ne bez problema, konačno je počela evakuacija stanovništva iz istočnog Alepa. Izmještanje je nakratko bilo prekinuto zbog napada na konvoj. Poginula je jedna osoba, a nekoliko je ranjeno. Vatru na autobuse sa oko 200 ranjenih i bolesnih navodno su otvorile sirijske snage i paravojne jedinice. Prvi konvoj sa više od 1000 civila stigao je u zapadni dio pokrajine Alep. Ruska vojska pomaže evakuaciju i mislim da ćemo uspjeti. Prvo idu oni kojima je potrebna medicinska briga i koje smo već ranije pokušavali evakuirati.
Iz UN-a navode da je Rusija pružila garancije za brzo i sigurno izmještanje, dok Damask obećava sigurnost svim pobunjeničkim borcima koji su odlučili napustiti istočni Alep. Podržat ćemo svaki plan koji može pomoći civilima i Alepu. To nam je cilj. Nije prvi put da provodimo plan kako bi zaštitili civile i okončali sukobe. Za evakuaciju koja bi mogla trajati danima, koristi se 20 autobusa koji će neprestano saobraćati u Alep i izvan njega. Sirijcima se video porukom obratio predsjednik Bašar el-Asad. Mediji su puni objava u kojima se ponavlja riječ čestitamo, koju ne želim ponavljati, već istaći da danas pišemo historiju, historiju koju ispisuje svaki Sirijac. Nije napisana za jedan dan, pišemo je 6 godina. Iz Moskve poručuju da je sirijska vojska skoro završila svoje operacije u Alepu. Dodaju da je oko 3000 pobunjenika napustilo Alep od augusta, kao i da je više od 100.000 civila prešlo u sigurne dijelove tog sirijskog grada. Mostar se pridružio brojnim gradovima širom svijeta u apelu svjetskim silama da zaustave krvoproliće u Siriji, a naročito u Alepu. U organizaciji Centra za mir Stari most bio je osvjetljen bojama sirijske zastave. Nakon što su dvojica neimenovanih zvaničnika CIA iznijeli tvrdnju da je ruski predsjednik Vladimir Putin lično bio umješan u hakerske napade tokom izborne kampanje u SAD-u, a s ciljem da se osveti Hillary Clinton, predsjednik SAD-a pokrenuo je pitanje tajminga koje je Bijela kuća odabrala za odgovor na tvrdnje o navodnoj ulozi Rusije u cyber napadima. Ukoliko je Rusija ili neko drugi vršio hakovanje, zašto je Bijela kuća čekala toliko dugo? Zašto su se žalili tek kada je demokratska kandidatkinja Hillary Clinton izgubila predsjedničke izbore? Napisao je to Trump na svom Twitter nalogu reagirajući na tvrdnje zvaničnika CIA da je ruski predsjednik Vladimir Putin lično dao instrukcije kako da se filtriraju i koriste poruke navodno ukradene demokratama tokom izborne kampanje u Sjedinjenim Državama. Tvrdnje zvaničnika CIA koji imaju pristup podacima objavio je NBC, navodeći da se na taj način Putin želi osvetiti Clinton za javno osporavanje parlamentarnih izbora u Rusiji dok je bila državni sekretar. Prije 2 dana je i grupa elektora, većinom demokrata, zatražila izvještaj o optužbama da je Rusija intervenirala kako bi pomogla Trumpu da pobjedi u predsjedničkoj trci, što je Trump ocijenio smiješnim. Ma to je nevjerovatno. Mislim da je to samo još jedan izgovor. Oni pričaju o svemu i svačemu, a svake sedmice je u pitanju neki drugi izgovor. Imali smo veliko izborno tijelo. Sad smo na 306 elektora, a ona je spala. Elektori sljedeće nedjelje trebaju ratificirati rezultate predsjedničkih izbora. Da se nije radilo o slučaju dvotrećinskog broja elektorskih glasova i velikoj prednosti koje je ostvario Trump, zapitao bih se šta nije bilo u redu. Stalno dobijam mailove da Trump nije osvojio glasove birača, ali ne odlučujemo o predsjedniku na osnovu njih, već odluke izbornog kolegija. Međutim, visoki članovi Kongresa ozbiljno shvataju navode o ruskim cyber napadima i spremni su pokrenuti istragu. U Mostaru je počela dvodnevna konferencija o stanju i perspektivama pravosuđa u BiH. Domaće pravosuđe opterećeno je brojem i težinom predmeta te ograničenim resursima. Ipak, učesnici kažu da je u proteklom periodu postignut određen napredak. Na dvodnevnoj konferenciji o stanju i perspektivama pravosuđa u Bosni i Hercegovini stručnjaci razmatraju tok reforme našeg pravosuđa. Riječ je o nastavku prošlogodišnje konferencije na kojoj je donesen set preporuka koje se uglavnom odnose na pitanja vladavine prava obuhvaćena reformskom agendom, a koja uključuju nezavisnost pravosuđa, odgovornost i profesionalizam u pravosudnom sektoru. Tokom 2016. godine Visoko sudsko i tužilačko vijeće je implementiralo određen broj preporuka koje su imale direktan uticaj na pozitivnu ocjenu Europske komisije na putu Bosne i Hercegovine ka budućem članstvu u Europskoj uniji. Domaće pravosuđe opterećeno je brojem i težinom predmeta te ograničenim resursima. Naglašeno je da su mnoge stvari promijenjene na bolje, no da i dalje ostaje puno posla. Konferencije ovog tipa postavljaju ciljeve za daljnji rad. Ima za cilj trasiranje jednog puta za sljedeću godinu, kojim ćemo sigurno ići ka procesu pridruživanja Europskoj uniji uz one redovne aktivnosti koje radimo. U Asocijaciji za demokratsku inicijativu smatraju da je napredak BH pravosuđa skroman, te vezan uglavnom za tehničke mjere. Što se tiče nekog sistematskog poboljšanja u samoj implementaciji određenih mjera, možemo reći da je došlo do jako malog napretka, pogotovo po pitanju efikasnosti i efektivnosti rada sektora pravosuđa. Dvodnevnu konferenciju Pravosuđe, stanje i perspektiva organizuju Visoko sudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine u saradnji sa Uredom specijalnog predstavnika Europske unije u našoj zemlji.
Blažo Stevović, novinar i aktivista iz Trebinja, danas je napadnut i pretučen na lokalitetu Platana u Trebinju u 13 sati i 50 minuta. Ovo nije prvi napad na Stevovića koji je poznat po pisanju protiv aktuelne vlasti u Republici Srpskoj i ukazivanju na kriminalne radnje u Hercegovini te istraživanju ratnih zločina. Strahuje za svoj život i već večeras ili ujutro planira preseljenje u Sarajevo jer, kako kaže, za njega u Trebinju više nema života. Ja sam tada bio sam, a njih je bilo sa čovjekom koji me tukao oko 10. Ja sam onda bio u neizvjesnosti ko stoji za mog napada. Da bi u 16:15 nazvao me upisani broj telefona gradonačelnik Trebinja Luka Petrović, koji mi je rekao da je ovo samo opomena, da je Gordan Mišeljić spremio neke opasne momke da me ubiju, a da su ovo bili njegovi momci i da mi ovo zadnja opomena zbog mog, kako je rekao, izdajničkog rada, naročito na ratnim zločinima, kriminalu i korupciji. Federalna televizija obavijestila je relevantne domaće i međunarodne institucije o verbalnim prijetnjama koje je našem kolegi uputio predsjednik SBB-a Fahrudin Radončić. Bez obzira na ovakve i slične pritiske, FTV će u skladu sa uzusima profesije nastaviti raditi u interesu građana i naroda u Bosni i Hercegovini. Gledali ste Dnevnik. Nakon sporta i prognoze vremena vidimo se ponovo u Dnevniku D. Gost je predsjednik Demokratske fronte Željko Komšić. Doviđenja.